Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi treće obretenje glave svetog Jovana Krstitelja, sveštenog učenika Terapona, episkopa Kiparskog, i svete mučenike Pasikrata, Valentijona, Julija i druge. Treće obretenje glave svetog Jovana Krstitelja. U 8. veku, u vreme ljutog ikonoborstva, glava svetog Jovana bi preneta u mesto Komane, mesto progonstva svetog Jovana Zlatousta. No kada ikonoborstvo presta u vreme cara Mihajla i patrijarha Ignjatija, 850. godine česna glava svetog Jovana bi preneta u Carigrad i tamo položeno u pridvornoj carskoj crkvi. Vidi 7. januar, 24. februar, 24. jun, 29. avgust, 23. septembar. Sveštenomučenik Terapont, episkop Kiparski. Monah i podvižnik na ostrvu Kipru. Udostojio se čina episkopskog, no u vreme gonjenja hrišćana udostojio se još i većeg venca, venca mučeničkog. Njegovo telo počivalo u jednoj crkvi na Kipru. Kada u vreme cara Nikifora godine 806. udariše Agarijani na ostrvo Kipar, javi se svetitelj tutoru te crkve, reče mu da će nevernici napasti na Kipar i naredi mu da njegove mošti prenese u Carigrad. Tutor to odmah i učini. Kada lađa sa ćivotom krete morem, diže se bura velika, no oko lađe beše more tiho i iz ćivota se razlivaše miris blagouhani po celoj lađi i unaokolo. Tada tutor otvori ćivot i svi videše ga napunjenog mirom, izlivenim iz moštiju svetiteljski. Tim mirom mnogi se bolesnici namazaše i ozdraviše. U Carigradu se sagrali crkva nad moštima ovim čudotvornim, koje produžiše davati isceljenja svima koji s verom k njima priticahu. Blagodaću Božjem isceljivahu se od moštiju svetog Teraponta najteši bolesnici, od uzetosti, od raka, od krvotočenja, od ludila, slepila, suhosti i od raznih drugih muka. Sveti mučenici Pasikrat, Valentijon, Julije i drugi. Vojnici rimski, postradali za Hristovu u Dorostolu Makedonskom oko 302. godine. Kada Pasikratu priđe brat njegov Papijan, koji odstupi od Hrista iz straha i poče ga nagovarati da se odrekne Hrista i ostane živ, odgovori mu sveti Pasikrat. Idi od mene, ti mi nisi brat. Pasikrat i Valentijon budu zajedno posečeni. Julija sveti rekne na sudu. Ja sam veteran, 26 godina služio sam verno caru, pa kad sam do sad bio veran nižem, kako sad da ne budem veran višem, to jest caru nebesko. Potom Nikandar bi izveden pred prefekta Maksima. Žena Nikandrova hrabroše svoga muža da pogine za Hrista. Glupa babo, rečo je ljutitoj Maksim, tebi se hoće bolji muž, odgovori mu žena. Ako ti tako misliš o meni, naredi neka mene sad pogube pre moga muža. S Nikandrom pogine i Markijan. Žena njegova dođe na gubilište noseći sina na rukama. Markijan poljubi sina i pomoli se Bogu. Gospode svemoćni, staraj se ti o njemu. Potom behu posečeni i pređuše u carstvo Hristovo. Terapont blaženi za Hristas namuči, dva nebesna venca zato i poluči. Kao jerarh crkve i mučenik smeli, još mu telo osta kod svet ne uveli. Da miriše svetu i da celi bolne, da raduje verne i teši nevoljne. To Gospod proslavi proslavljača svoga, pastira divnoga stada slovesnoga. I to Gospod stvori da se zna i zbori, da smrt nasilnička sveca ne umori. No vencem ga ovenča i ime mu javi, u oba dve crkve besmrtno proslavi. Teraponte sveti, Boži slavljeniče, i za veru svetu divni mučeniče, rad ljubavi Božje pomozi i nama, pred prestolom višnjim tvojim molitvama. Rasuđivanje.
Neki neupućeni ljudi više misle o kraju sveta nego o kraju svoga života, premda je jasno da je za onoga kome dođe kraj života došao i kraj sveta. Neki brat stojeći pred svetim Serafimom Sarovskim držao je neprestano umu kako će da upita svetitelja o svršetku sveta. Sveti Serafim prozranja ga u misli i rekne mu: radosti moja, ti visoko misliš o ubogom Serafimu. Kako ja mogu znati kad će biti kraj ovome svetu i onaj veliki dan u koji će Gospod suditi živim i mrtvim i dati svakom po delima njegovim? Ne, ne, ovo je meni nemoguće znati. Pa kad svetitelji nisu znali, kako će znati grešnici? I našto nam znati ono što sam Spasitelj nije našao za korisno da nam otkrije? Mnogo je bolje misliti da će naša smrt doći pre kraja sveta, negoli kraj sveta pre naše smrti. Suzrcanje. Da suzrcavam Boga Duha Svetoga u tajni pokajanja i ispovesti, to kako ta blagodat, kad se kosne srca pokajnikova, pokajnik vidi svu rugopu svoga greha i suzama ga mije. Kako ta blagodat, kad se pokajnik ispovedi, ulazi u čoveka kao radost u žalosnog, kao nada u beznadežnost. Beseda o blizini sudije. Gle, sudija stoji pred vratima. Jakovljeva 5.9. Za jedan dan, brate, možeš zadobiti svu večnost. I za jedan dan, brate, možeš izgubiti svu večnost. Date su ti hiljade dana na zemlji da se opredeliš za svoje sopstveno večno spasenje ili za svoju sopstvenu večnu propast. No blažen po 100 puta onaj dan u koji se pokaješ od svih svojih nečistih dela, nečistih reči i nečistih misli i obratiš Bogu s vapijom za milost. Taj dan vredeće ti više od 1000 drugih dana. Kakav je taj blaženi dan? To je dan samoosude. Kad taj dan svane, čovjek koji je dotle osuđivao ceo svet pogleda i na jedan put vidi sebe kao najveću mrlju na ovom Božjem svetu. I zastidi se od Boga, i zastidi se od svakog čovjeka, i zastidi se od svake tvari Božje u svetu. I stid ga počne peći kao oganj. I on onda priznaje i ispoveda: vaistinu, ja sam najveća mrlja na ovom Božjem svetu. Vaistinu, svi su ljudi bolji od mene. Vaistinu, sve su stvari čisti od mene. Crnji sam od ogorelog ugarka, a ja sam dosad mislio da sam beo. Ružniji sam od žabe, a ja sam dosad mislio da sam lev kao angel. Gospode, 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 smiluj se meni grešniku i operi me od kala grehovnoga, da koliko toliko počnem ličiti na tvoje tvorenje. Ne čekaj, brate, ne čekaj da taj blaženi dan pokajanja sam dođe. Ti sam uhvati čvrsto prvi dan koji ti dolazi u susret i reci: ti si taj moj blaženi dan kojim ću kupiti večni život. Ne čekaj, brate, ne čekaj, jer gle, sudija stoji pred vratima. Taj sudija je Gospod živi koji te je stvorio i sva tvoja bezakonja do sad video i izbroja. Za dan, za dva, može te on povući na sud gdje nećeš imati ni reči opravdanja. Grabi dan za pokajanje, grabi dan dok tebe nije smrt ugrabila. Gle, sudija stoji pred vratima. O Gospode strašni i pravedni, produži grešniku dane dok se ne pokaje, tebi slava i hvala vavek. Amin.